Do pacijenata će se sad lakše i brže stizati i moći će da dobiju kvalitetniju pomoć zahvaljujući obnovljenom voznom parku u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi. Ključeve od 6 vozila koja je donirala opština Stara Pazova, direktorki Snežani Tabaković je uručio predsjednik opštine Đorđe Radinović u prisustvu doktorke Snežane Bojanić, pomoćnice pokrajinskog sekretara za zdravstvo. To su vrlo važne investicije i ovoliki broj vozila, 3 saniteta i 3 putnička vozila, zaista nemamo primer da vidimo svaki dan. Iako lokalna samouprava nije osnivač zdravstvene ustanove, prepoznaje potrebu ulaganja u zdravstvo koje predstavlja jedan od prioriteta opštine Stara Pazova. Jako je važno opremanje doma zdravlja i ambulanti u svim mestima. Za ova vozila marke Volkswagen izdvojeno je preko 30 miliona dinara, rekao je predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. U ovog momenta smo shvatili da ovo je jako važno, ovi saniteti i brzina, i da se nekada sigurno nekom život znači kada je vozilo u ovakvom stanju novo i ispravno. I odlučili smo se i za veliki broj vozila i za jako kvalitetna vozila. Direktorka doktorka Snežana Tabaković se ovom prilikom zahvalila na donaciji pokrajinskoj vladi koja je u prethodnom periodu donirala kolposkop za ginekološku službu, ali i opštini na ovoj koja će im mnogo značiti. Mi pokrivamo jako veliki teren, imamo puno rada na terenu i od strane hitne službe i kućnog lečenja i patronažne službe, tako da dom zdravlja jednostavno bez dobrih vozila ne može da funkcioniše. Nova vozila će popraviti stanje voznog parka, a kako opština, tako i pokrajina nastavit će da pomažu zdravstveni sistem. U pripremi je tehnička dokumentacija za rekonstrukciju doma zdravlja u Staroj Pazovi.